Aktiviranjem elektronskog sistema za zakazivanje pregleda kod izabranih lekara, pacijenti od ponedeljka 18. maja mogu na uobičajen način da zakazuju preglede kod izabranih lekara. To mogu činiti putem call centra ili na šalteru ambulante. Prema rečima direktora Doma zdravlja doktora Radovana Ilića, potpuna normalizacija rada nije moguća sve dok je u funkciji COVID ambulanta, a to je ambulanta u Tijabari. Mi smo i od Ministarstva zdravlja dobili nalog da posle dvomesečne suspenzije vratimo na snagu taj EASY sistem, odnosno sistem za zakazivanje pregleda i kod izabranih lekara, a i kod konsultanata na višim nivoima zdravstvene zaštite. Međutim, i sami znate, to sam i apostrofirao, pošto i dalje u funkcionalnom sistemu i domova zdravlja i bolnica i dalje figuriraju te takozvane COVID ambulante i COVID bolnice, koje samim svojim postojanjem u ovim organizacionim jedinicama remete normalno funkcionisanje. Znamo da ovde u Pirotu ta COVID ambulanta je jedna velika ambulanta u službi opšte medicine, to je ambulanta Tijabara, prema kojoj gravitira bezmalo 50% stanovnika grada Pirota. Dodaje da pacijenti koji imaju izabrane lekare u ambulanti Tijabara zakazuju pregled kod svojih izabranih lekara, a na pregled se javljaju u ambulantu Pazar. Desiće se neke situacije kada njihovi izabrani lekari po rasporedu rade u COVID ambulanti, da će ih u tim terminima primati možda neki drugi lekar, što smo i do sada imali u ovom sistemu rada u prethodna dva meseca. Nadam se da ovo neće znatno poremetiti funkcionisanje izabranog lekara, jer svesni smo i te činjenice da posle dvomesečne pauze u okviru koje su naši pacijenti zbog izolacije, posebno ovi stariji od 65 godine, bili su na neki način onemogućeni da svoje potrebe u smislu kontrolnih pregleda, obezbeđivanja dodatnih mišljenja od strane specijalista opšte bolnice za dalji nastavak terapije, nisu mogli na adekvatan način da obezbede te kontakte. Sada upravo i očekujemo možda malo veći pritisak od strane ove populacione grupe, pritisak u smislu povećane frekvencije javljanja ovih pacijenata kod izabranih lekara, ali smo mi spremni da prihvatimo taj početni i nadam se kratkotrajni pritisak. Pri dolasku u ambulantu obavezno je nošenje zaštitne maske, poštovanje mera fizičke distance bez grupisanja sa rastojanjem od 2 metra. Pacijenti koji imaju povišenu temperaturu ili neki od simptoma respiratorne infekcije kao što su kijavica, kašalj, kratak dah, bol u grlu i sl. I dalje se bez zakazivanja javljaju u ambulantu Tijabara, odnosno COVID ambulantu.